Sarajevo je grad heroj, Sarajevo je nešto što se u planetarnoj istoriji u zadnjim desetljećima, stotinama godina nije zapamtilo. 19 godina kasnije sve su rijeđi oni koji svjedoče o onom šta se ovdje desilo. Ovo je historija i podsjetnik za sva buduća pokoljenja da znaju šta je agresor htio uraditi na ovim prostorima, poručeno je sa manifestacije.